Ko te vodio da piješ vino? Ludi Radonja. I davio me vuče. Što si davio? Što te davio? Davio me. Jeli me, jel. Ajde kući. Ajde. Ajde kući. On meni kaže. Što ti rekao? To ti kaže. To ti kaže iza skrivio. Što kaže? To ti, to ti kaže iza skrivio. Šta ti je skrivio iza? Ko ti rekao? Neću da ga mi njegu. Ko ti rekao? Rato. Ništa, na spavanju ga isprebio i noća si gotovo.